Grad Sarajevo će s 80.000 maraka sufinansirati 49. Međunarodni teatarski festival MES 2009. i sa 40.000 maraka 13. Jazz Fest Sarajevo 2009. Gradonačelnik Alija Behmez zajedno s Dinom Mustafićem, direktorom MES-a i Džanom Karadžić iz udruženja Jazz Fest potpisali ugovore o sufinansiranju ovih kulturnih manifestacija koje su od posebnog interesa za grad Sarajevo. Grad cijeni vrijednosti koje građanima svojim sadržajima pružaju ova dva kulturna doma. Te ukazuje na odnos kakve bi svi trebali imati prema kulturnim institucijama i manifestacijama.